Nakon priče o mirnom razdruživanju i ratne retorike lidera vladajućih stranaka u Bosni i Hercegovini, loptica je prebačena u dvorište opozicije. Moguće koalicijono djelovanje opozicione šestorke u Republici Srpskoj Federaciji predsjednik SNSD-a vidi kao pamet stranaca i izdaju opozicije. Uvijek kada je neki problem bio između Sarajeva i Banja Luke, opozicija iz Republike Srpske je bila na strani Sarajeva. To je neko smislio sa strane od ovih stranaca koji su rekli da to bilo dobro, pa eto nek izvole. Opozicioni lideri smatraju da je platforma o mirnom razdruživanju zapravo dogovor vladajućih lidera i dimna zavjesa kako bi se skrenula pažnja sa suštinskih problema nabavke vakcina i kreditnih zaduženja. Ističu da nema neke posebne priče o ujedinjenju dva opoziciona bloka, ali da ima potrebe za razgovorom oko bitnih zajedničkih tačaka. Mi mislimo da su dve teme što se tiče PDP-a prioritetne koje mogu da nastave u parlamentu Bosne i Hercegovine na istu stranu, to su prije svega izborni zakon, to je reforma pravosuđa i naravno smanjenje privilegija na kojima stalno insistiramo sa kolegama iz opozicije u Federaciji Bosne i Hercegovine. To zahtjeva normalno jednu vrstu komunikacije koja je sasvim logično opravdana, normalna. Mi nismo imali zvanične razgovore sa ljudima iz RS-a još uvijek opozicijom njihovom. Nadam se da će se to dogoditi u narednih par dana i želim da vjerujem jer to je ono zbog čega se i bavimo ovim poslom. Da ćemo uspjeti postići neki sporazum za koji ću ja, a nadam se onda da ću biti u stanju ubijediti i građane u to vjerovati, ovo je nova šansa Bosne i Hercegovine, ovo je novi početak. Politički analitičar iz Banja Luke Darko Kuzmanović ocjenjuje da od zajedničkog opozicionog djelovanja nema ništa, jer bi to vlast zloupotrijebila i predstavila kao korak ka unitarizaciji. Zajedničkim opozicionim djelovanjem opozicije u Federaciji Bosne i Hercegovine i Republici Srpskoj bi pucala u vlastitu nogu, upravo iz razloga što bi ta saradnja bila zloupotrijebljena. Međutim, kao što sam već rekao, vjerovatno bi ta saradnja donijela određene rezultate kada govorimo o izboru za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Njegov kolega iz Sarajeva, Adnan Huskić, ovu inicijativu vidi kao kvalitetan iskorak i koordinaciju na državnom nivou, a ne kao stvaranje ideološke i programski koherentne koalicije. To bi mogao da predstavlja, rekao bih, jedan zračak nadje da bi koalicija koju bismo mogli zabrati 2022. godine, mogla sa određenim konkretnim programskim rješenjima doći na vlast, a da to ne bude puka podjela mjesta i formiranje koalicija na matematičkoj bazi. I dok traje prepucavanje na relaciji vladajuća trojka, opoziciona šestorka, ko je zaštitnik, ko je izdajnik nacionalnih interesa, građani očigledno plaćaju ceh neodgovornih politika. Kopanje po starim ranama i raspirivanje nacionalnih tenzija neće nabaviti vakcine i izvući zemlju iz ekonomske krize.